Prekid izolacije ubuduće moguć i putem maila. Iz Doma zdravlja dr. Dušan Savić Doda u Beočinu apeluju na mlade da se vakcinišu. Projekat upravljanja otpadom radi se prema evropskim standardima, kažu nadležni. Sutra nas očekuje umereno oblačno vreme. Jutarnja temperatura kretaće se oko 5, dok će maksimalna dnevna iznositi 14 stepeni. Iz Doma zdravlja Novi Sad poručuju sugrađanima da u cilju ubrzanja procesa rada, smanjenja gužvi, izlaženja u susret pacijentima, od 13. oktobra prekid izolacije može da se uradi i slanjem maila. Mail za prekid izolacije je prekidizolacije@dznsr.rs. Treba da sadrži ime i prezime pacijenta, jedinstveni matični broj građana, datum dijagnostikovanja bolesti, opis zdravstvenog stanja u poslednja 3 dana pre završetka dvonedeljne izolacije, da pacijent nema visoku temperaturu i osjeća poboljšanje respiratornih tegoba, navodi se u saopštenju Doma zdravlja. Institut za javno zdravlje Vojvodine ocenjuje epidemiološku situaciju u autonomnoj pokrajini Vojvodini kao vanrednu. U ovom trenutku na teritoriji svih 45 opština i gradova situacija je vanredna. Tokom prethodnog dana u Vojvodini je registrovano 1630 novih slučajeva, a u Novom Sadu 393 novoobolelih. Među novoobolelima i dalje dominira radno aktivno stanovništvo. U strukturi obolelih dominiraju nevakcinisane osobe svih uzrasta. Imajući u vidu nepovoljnu epidemiološku situaciju kako na nivou pokrajine, tako i na nivou lokalnih samouprava, u Domu zdravlja dr. Dušan Savić Doda u Beočinu ističu da je važno pridržavati se protiv epidemijskih mera i vakcinisati se. A isto tako, jako radimo i apelujemo i trudimo se, što kaže, da mladima, sa profil ovde koji je koleginica tu svaki dan, što kaže, ono zna, 99% su nevakcinisani i to je sve radno sposobno stanovništvo. Od najmlađe koji su 6-7 godina, dok stariji, hvala Bogu, oni su vakcinisani, oni, imala sam jednu baku, moj pacijent 93 godine koja je imala obostavnu pneumoniju, vratila se živa i zdrava kuće iz COVID bolnice. Prema tome, ipak od vakcinacije niko nije umro, ali zato od korone jeste. Upravljanje otpadom je jedan od prioriteta gradske administracije kada je reč o zaštiti životne sredine, kažu nadležni, a jednako je važno i podizanje svesti građana o problemu odlaganja smeća. Podržavam, ali to građani neće da koriste tako, nego baca gde stigne. To je ono problem. Naravno, naravno da bih voljela. Koristili biste to redovno? Sigurno bih koristila. A kako sad odlažete u ove normalne kontejnere? Pa sve zajedno. To bi onda verovatno i deponije trebalo sortirati, a ne opet sve na istu, da bi imalo neku svrhu. Na širem planu radi se na izgradnji regionalnog centra za upravljanje otpadom projektovanog prema evropskim standardima. Taj projekat radi se zajedno sa evropskim partnerima, kazala je Mireja Radenović, članica gradskog veća zadužena za oblast životne sredine. Mi čitav projekat zapravo radimo po principima evropskih tehnologija i evropskih direktiva. Sve je podređeno zapravo kontroli evropskih stručnjaka, tako da projekat uređenja, odnosno uvođenja adekvatnog načina i sistema upravljanja otpadom na teritoriji grada Novog Sada je svakako u saradnji i ozbiljnim partnerstvom sa Evropskom unijom, odnosno Evropskom komisijom u tom smislu. Primer uspešne saradnje sa različitim zemljama iz Evrope je i izgradnja kompostilišta, odnosno fabrike za tretman zelenog otpada koji nastaje uređenjem javnih površina koje sprovodi zelenilo. Kompostilište je rađeno po principu cirkularne ekonomije, a u saradnji sa nemačkim GIZ-om, navela je Radenović. Zanimljiva fudbalska predstava je viđena na stadionu Sremskoj Mitrovici. Fudbaleri Radničkog su poveli 1-0. Strelac je bio Ibrahim Mustafa. Na 1-1 je izjednačio Pius u 38. A pred sam kraj prvog poluvremena Novosađani su poveli 1-2. Pogodak je postigao Njemčević. U drugom delu domaćin igra ofanzivno, ali ne uspevaju da savladaju golmana Elesina. U 71. minutu penal za goste. Njemčević postiže svoj drugi gol, a treći za ekipu Kabela. Na 2-3 je smanjio Vladić, a na kraju se ispostavilo da je ovo bio i konačan rezultat meča u Sremskoj Mitrovici.
Ja kao trener fudbalskog kluba Kabel sa svim problemima koje imamo igramo, idemo da se da igramo i da se nadmećemo sa svim ekipama. Nažalost, to nekad nije dovoljno. Dobijamo mnogo lakih golova, ali nećemo da odustanemo. Moja filozofija je da probamo sa svima da igramo fudbal, to nam se danas isplatilo. Iskoristili smo neke greške i domaće ekipe. Trener domaće ekipe imao svoje viđenje ovog meča. Smo danas imali gro situacija koje nismo iskoristili. Želeo bih čestitam i ovim putem njihovom golmanu koji je stvarno vođa ove ekipe i to se danas videlo. Nama ostaje prvenstveno da se naučimo lekcijama svakog od nas šta znači biti profesionalac i da probamo već za sledeću utakmicu se spremimo, se motivišemo, ne da se motivišemo, nego da damo maksimum i da pokušamo da neutrališemo ovu današnju situaciju. Mitrovčani u narednom kolu gostuju u Bačkoj Palanci, dok Kabel na svom terenu dočekuje ekipu Loznice. Meteorolozi za sredu najavljaju umereno oblačno vreme u slab vetar. Jutarnja temperatura kretaće se oko 6, dok će maksimalna dnevna iznositi 13 stepeni. U četvrtak nas očekuje razvedravanje. Jutarnja temperatura 5, a najviša dnevna 14 stepeni. I u petak slične vremenske prilike, pretežno sunčan i vedar dan, jutarnja temperatura 4, a maksimalna dnevna 15 stepeni.